Poštovani gledalci, jutros govorimo o sedmici svjesnosti i borbe protiv multipla skleroze. Sedmica koja je uvijek rezervisana, dakle, za posljednju sedmicu mjeseca maja svake godine. U Sarajevu će sutra biti održana i centralna manifestacija ispred Sarajevo City centra. Cilj organizatora svakako je i poruka korištena kao zvanični slogan ove cijele sedmice, nedjelje, to je teško jeste, ali može se, koja suštinski objašnjava koliko je teško i komplikovano živjeti i raditi sa multipla sklerozom, a koliko uz neke pravilne i pravovremene korake moguće živjeti i raditi sa multipla sklerozom. Ja imam goste, jutro su u studiju C, sa nama su Gordan Muzurović, predsjednik udruženja oboljelih od MS-a kantona Sarajevo. Poštovanje, dobrodošli. Dobro jutro, Danko, vama i svim gledovacima koji nas gledaju. A sa nama je Jadina Arnaut, prvi bosansko-hercegovački strongman, trenutno jedini licencirani strongman sudija u Bosni i Hercegovini i strongman sudija Lige šampiona. Poštovanje, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledovacima i tebi, Danko. S obzirom da se govori o bolesti centralnog nervnog sistema, kao što jeste multipla skleroza i bolesti za koje ne postoji zvaničan lijek, ali postoji nešto što se zove tretman i liječenje. Na početku da kažemo šta ona suštinski predstavlja za oboljelog, kako se reflektuje i kako se čovjekov život mijenja. Da, u principu multipla skleroza je jedna od autoimunoloških bolesti. Da. Onaj centralnog nervnog sistema, nepoznate etiologije i, nažalost, bez krajnjeg lijeka. Jel, to uvijek uslovljava jedno drugo. Čime nepoznate etiologija, nemamo krajnjeg lijeka za takvu vrstu bolesti. I jednostavno, teško je živjeti sa njom. To je jedan, ja imam običaj reći, neugodni postanar koji se useli u ljudsko tijelo i onda određuje određene uslove svog stanovanja kroz cijeli život čovjeka koji ima multiplu sklerozu. Naravno, nije sve to tako crno, s obzirom da postoji nešto između. Nešto između u smislu medicinske terapije se zove imunomodulatorska terapija, koja definitivno zaustavlja tog bolesti, zaustavlja progresiju te bolesti na jedan određen način i poboljšava kvalitet života oboljelog od multiple skleroze. Meni je drago da si me Danko to pitao, jer čini mi se da cijela suština ovog našeg razgovora kasnije treba da ide u tom pravcu, u obezbeđivanju kvalitetne terapije, prije svega imunomodulatorske terapije. Otvaraju se neke mogućnosti čovjeku koji je obolio od multiple skleroze da prije svega mu se ostvari želja da ne bude dio problema ovog društva, nego da kroz pravovremenu terapiju, što je najvažnije, bude dio rješenja ovog društva i da može i on dati ovom društvu svu svoju intelektualnu ili bilo koju drugu potenciju. Je li to suštinski problem što i društvo gleda na oboljelog od multipla skleroze kao problem i što oboljeli gleda vlast, institucije, uvijek je to kao tako problem? Uvijek je to tako, ali je proporcija vrlo jednostavna. Evo, sad smo došli do nje. Znači, oboljeli od multiple skleroze ne želi da bude dio problema. Naprotiv, trudi se maksimalno da bude dio rješenja. Jer bez kvalitetne terapije, govorimo malo prije o imunomodulatorskoj terapiji, doći ćemo u situaciju da taj isti pacijent postane još veći teret ovom društvu, što je skuplja verzija, nego obezbijediti kvalitetnu terapiju na vrijeme. Znači, u toj proporciji, Danko, pacijent je za jeftiniju i operativniju i kvalitetniju varijantu i po društvo na kraju kraja. Da. Povežimo to sa sutrašnjim događajem. Ono što je jako bitno spomenuti, evo i neformalno malo čas razgovaramo i kad govorimo o strongmenima, kad govorimo o ljudima koji su sposobni, jeli, nevjerovatnom snagom uraditi nevjerovatne stvari, možemo i da ih nekako povežemo i objasnimo kroz život oboljelog sa multipla sklerozom. Upravo tako, i to jeste cilj. To jeste cilj. Evo, imat ćemo priliku i da vidimo i da čujemo ljude koji dolaze iz te kategorije. Strongmeni, pa strongmeni kao disciplina, najjači ljudi na svijetu, zdravi ljudi prije svega i tako dalje, nestvarno snažni ljudi, u jednoj paraleli sa oboljelim od multipla skleroze, koji nemaju tu snagu, koji nemaju tu vrstu zdravlja, ali su na istom putu i u istom misle, isto su uporni da bi došli do određenog cilja. Kao što
Onaj strongmeni moraju biti uporni, a prije toga naravno biti snažni, a da bi bili snažni moraju da imaju i suplementaciju i dobru hranu i tako dalje. I ostvarit će svoj nestvarni cilj u smislu podizanja neke opet nestvarne težine. Tako i oboljeli od multiple skleroze, uz adekvatan tretman, može doći do svog cilja da ne bude predat bolesti, nego da jednostavno onaj bolest ne gospodari sa njim, nego da ipak i on utiče na sam tog bolesti i samim tim bude kvalitetniji i svrsishodniji član ovog društva. To je ono što, Adine, vas hoću da pitam. Uvijek je tako da sportisti najviše osjećaju, najviše empatije i solidarnosti imaju prema ljudima koji imaju, recimo, ovako teško oboljenje. To je zaista jedna plemenitost koju sport nekako usadi u svakog čovjeka, svakog takmičara. Tako je. Pa nama je dužnost sportistima odazvati se na ovakve događaje, ukazati, pomoći i svojim performansom da ljudima ukažemo. Ja sam dugogodišnji prijatelj udruženja oboljelih od multiple skleroze. Dugogodišnji sam prijatelj sa Gordanom Uzurovićem. Znam kakav je to čovjek i vjerujem u sve ono što on radi. Radili smo mi jedan event 2015. godine sa mnom, dok sam ja još bio aktivni takmičar. I došli smo na ideju da ovo ponovimo. Sad sa mojim takmičarom, najjačim čovjekom Bosne i Hercegovine, Damirom Strojilom, kojeg ja treniram i vodim na svjetska takmičenja, da napravimo, da ukažemo o blagovremenoj terapiji koja je potrebna ovim ljudima da bi stagnirali makar tu bolest, jer tu su ljudi koji su zaista pravi snagatori. Bore se čitav život, a nema lijeka zvaničnog, jel? Ali hajmo omogućiti, ako smo u stanju, jer danas, sutra mogu ja biti taj, može moj neki prijatelj biti, može neko iz porodice moje biti, mi ne znamo kad bolest može zakucati na vrata. To je sigurno. Ali nam je dužnost da ukažemo na blagovremenu terapiju koja je potrebna ovim ljudima, da makar usporimo tu bolest, jer ti ljudi mogu dati još mnogo i društvu i svojoj porodici, tako da nam je dužnost ukazati na tu blagovremenu terapiju. Kako će izgledati sutra? Šta će Damir raditi? Sutra smo stavili, Damir će imati tri discipline. Jedna od disciplina će biti vuča velikog autobusa, koji će biti naravno u brendiranu terapiju, da, koja je potrebna, koju će on dovesti do oboljeli. Tako je. Jeste, a može li se? Naravno se može. Jedna od disciplina, druga će biti nošenje velikih kofera od 300 kg, preko 20 metara, i bit će dizanje jednom rukom tega od 100 kg iznad glave. Tu će biti, i pošto je najviše oboljelih od multiple skleroze su pretežno žene, 80%, bit će Zana Velić Terko, koja će pokušati napraviti, ja se nadam da hoće, državni čučan rekord, strongman čučan za žene od 200 kg. Tako da bude simbolika to za žensku populaciju. Jasno. Naravno, ako dozvolite, simbolika cijele priče, life motiv i ovog našeg razgovora. Dakle, posle svake te discipline koje ljudi budu uradili, za koje su potrebni nestvarni napori, bit će pitanje je li teško. Naravno da je odgovor da, teško je. A može li se? Pa naravno da se može. Evo, pokazat ćemo kako se može. U prenesenom značenju, mi kao udruženje, kao oboljeli od MS-a, potpuno smo svjesni da je teško obezbijediti povećanje budžeta za proširenje ove terapije. Znači, uopšte ne živimo u nekom irealnom svijetu. Teško je to. Međutim, da li se to može? Pa nećemo diskutovati uopšte o tome. I te kako se može. Jer ako čovjek može da digne jednom rukom bučicu od 100 kila i da pokaže da se može, pa ne znam šta bi onda bio problem da neko u parlamentu digne ruku bez ikakve opterećenja da bi glasao za ovako važnu i plemenitu stvar. To je jako dobro da ste rekli na kraju, zato što kroz kompletan razgovor nekako i kontempliran nad tim da je možda teže živjeti sa multiple sklerozom nego povući kamion ili autobus, ali da je lakše povući kamion ili autobus nego upravo to podići ruku i glasati za ono što je plemenito i pravedno.
Ali dobro. Puno vam hvala. U koliko sati, pošto su relaksirane mjere, možemo se odvažiti pa prvi put reći ljudima da u nekom određenom broju mogu to da prisustvuju. Tako je, evo, prilike da pozovemo sve zainteresovane, sve naše sugrađane da sutra u 11 sati ispred SCC-a one budu sa nama i prisustvuju ovom, ja ću slobodno reći, spektaklu. Otkad to nismo uradili, pozvali ljude da negdje odu ili da negdje dođu. Uz naravno poštovanje svih epidemioloških mjera. Tako je, tako je. Adine, hvala puno. Hvala puno. Hvala vama na pozornosti. Gordan Muzurović i Adin Arnaut bili su naši gosti. Dakle, sutra u 11 sati možete vidjeti jedan spektakl sa jednim izvanrednim ciljem i plemenitim ciljem u borbi protiv multipla skleroze.